Borges. Kraj godine. Ni simbolična pojedinost zamjene 2 sa 3. Ni ona isprazna metafora što govori o razdoblju koje umire i onome koje se rađa. Ni dovršetak astronomskog tijeka ne zbunjuju niti potkopavaju visoravan ove noći i tjeraju nas da iščekujemo 12 nepovratnih otkucaja. Pravi je uzrok opća i nejasna sumnja u zagonetku vremena. To je strah pred čudom što, unatoč beskrajnim slučajnostima i unatoč tome što smo kapi Heraklitove rijeke, u nama preostaje nešto nepokretno.